Ovako, ne nalazimo se u Beču, da se nalazimo u Sarajevu, u bečkoj kafani. Evo da pokažem samo dio ambijenta. Mislim da je ovo jedina kafana na Balkanu koja je originalu, nije replika, već upravo je originalno restaurirana. Ornamentika je gore na plafonu, znači originalna iz onog vremena, pogledajte, i bila je bečka kafana. Prava je uživancija, jel? Se vratiti u jedno vrijeme Austro-Ugarske i sjediti u ovoj kafani. U Sarajevu, koja se nalazi u sklopu hotela Evropa.